Nikada se više nije pričalo o ratu, sigurnosti, to jeste nesigurnosti. A ni onaj zadnji rat još nismo zaboravili. O ratu pričaju oni koji ne znaju drugačije strahu držati, oni zbog kojih imamo najviše potrebe za sigurnošću. Tunel spasa je nekada bio jedini izvor hrane, lijekova, oružja, komunikacije i slobode u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Danas je to muzej koji mami posjetioce širom svijeta. Nažalost, mnogi od nas, Bosanaca i Hercegovaca, ne smiju pogledati historiju u oči, pa je izmišljaju, dopunjavaju, ublažavaju. U narednim minutama ćemo vas podsjetiti što ne smijemo zaboraviti. Spas, nada, svjetlo, u krvi, patnji, bolu, muci i golgoti. Sarajevski tunel spasa je upravo to. Žila kucavica grada i jedina komunikacija opkoljenog Sarajeva kojom je teklo sve, hrana, lijekovi i oružje. Tekla je sloboda, smiraj, tekao je život, život čovjeka. Možete li našim gledalcima malo približiti ovaj tunel spasa, reći nešto više o njemu? Tunel spasa je jedinstveno mjesto historijskog iskustva. Tunel spasa je donio slobodu i spas građanima Sarajeva. Naime, za vrijeme opsade Sarajeva 30.7.1993. godine završeni su radovi na kopanju ovog objekta i od tog dana do kraja rata on je bio jedini ulaz-izlaz u grad Sarajevo. Povezivao je grad Sarajevo sa slobodnom bosanskom teritorijom. Prolazak kroz ovaj tunel zabilježeno je da je prošlo 2 miliona ljudi i kroz nebrojena količina svježe hrane, lijekova i svega onog što je bilo potrebno da građani Sarajeva nastave donekle normalan život u opkoljenom gradu. Da li bi onda život u glavnom gradu bio isti da nije bilo ovog tunela? Pa ja bih se usudila reći da život u glavnom gradu ne bi bio uopšte da nije bilo ovog tunela. Kroz tunel je unešena dovoljna količina i naoružanja da se grad odbrani i spasi, ali isto tako i dovoljna količina hrane da njegovi stanovnici prežive. Da je u jednom trenutku pao grad Sarajevo, u tom trenutku kao politički i vojni centar Bosne i Hercegovine, sigurno bi sudbina Bosne i Hercegovine bila drugačija, tako da ovaj tunel s razlogom nosi naziv Tunel spasa. A koje godine ste otvorili muzej? Privatni tunel porodice Kolar otvoren je odmah po završetku rata. Međutim, 2012. godine Fond memorijala preuzeo je upravljanje nad spomeničkim kompleksom Tunel DB i od te godine mi upravljamo njim i on je otvoren za sve posjetioce 365 dana u godini i ponosno možemo reći da smo jedna od najposjećenijih turističkih destinacija i bilježimo godišnje preko 100.000 posjetilaca. Koliko je tunel zanimljiv danas? Koliko dnevno ima posjetilaca? Sedmično, mjesečno? Pa to sve zavisi od sezone, od vremenskih prilika i slično, ali nismo zabilježili nikada dan da nismo imali posjete. Uvijek imamo posjetioce iz svih dijelova svijeta zaista. I već sam vam rekla, znači prošle godine 130.000 registrovanih posjeta imamo. Ove godine prema dosadašnjim nekim presjecima imamo čak i više nego prošle godine u ovo doba, tako da se taj nekako trend raste svake godine sve više posjetioca. A šta vas najviše posjetioci pitaju? Ima li nekih zanimljivih pitanja? Pa uvijek im je nekako najzanimljivije način na koji je korišten tunel. Uvijek pitaju zbog čega to recimo nismo svi napustili grad. Kroz taj tunel ili kako je funkcionisao tunel, kako je izgrađen tunel, interesuje ih i naravno u kakvom je stanju danas tunel u cijelosti, te zašto samo mogu proći kroz ovih početnih 25 metara, ali eto, možda da kažemo svim onima koji nas do sad nisu posjetili da do kraja godine bi trebali imati otvorenih i novih 100 metara tunela. Put spasa ispod, kažu, ničije zemlje. Mi kažemo put spasa ispod bosanske zemlje.
Thank you.